Proslavljajući danas velikog ugodnika Božijeg i čudotvorca Ostroškog i Tvrdoškog Svetog Vasilija, pomolili smo se Bogu i Svetom Vasiliju ovdje zajedno sa svojim parohijanima, Prota Rade i ja danas i cela zajednica, cela crkva Svetom Vasiliju, da nam bude pomoćnik i zaštitnik, kako smo slušali danas u molitvama na Svetoj liturgiji. Sveti Vasilije Ostroški i Tvrdoški čudotvorac tokom svog života veliko je breme i težak krst nosio na sebi i jedno vreme prognat iz svog sedišta manastira Tvrdoša u Ostrog, uspeo je da osnuje zajednicu monašku, to je najprije sam da se podvizava, kasnije se osnovala i monaška zajednica i da na takav način proslavlja ime Božje. To je svedočanstvo naše vere, to je svedočanstvo da Bog živi i obitava na svakom mestu gde god mu se ljudi obraćaju sa verom. Mi smo pozvali sav verni narod da dođemo danas u sveti hramevi posle svete liturgije i na akatist večera Svetom Vasiliju Ostroškom i Tvrdoškom čudotvorcu, da pročitamo molitve za svoje bližnje, za zdravlje svojih bližnjih, da se pomolimo Bogu i Svetom Vasiliju Ostroškom i Tvrdoškom čudotvorcu, da nam bude na pomoći u ova teška vremena, da ostanemo narod Boži i da pokušamo da svojim životom svedočimo svoju pravoslavnu veru. Jer uvek i najbitnije je, evo ja polazim prvo od sebe, sveštenik sam ovde, da koliko god čovjek govori i priča, da prvenstveno pokuša svojim primjerom da svedoči svoju veru i da svedoči ono što treba i potrebuje, da kakvi treba da budemo pred Bogom.